Stanovnici Lukavca već godinama nemaju pitku vodu. Znalaze se na razne načine, od kupovine pa do korištenja okolnih izvorišta. Analizama Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona u nekoliko navrata utvrđeno je prisustvo kolifornih bakterija u vodi, kao i mangana i željeza, što ukazuje na visok rizik pozdravlje stanovništva. Kako bi se ovaj decenijski problem riješio, planirana je izgradnja fabrike pitke vode u naselju Modrac, koja će omogućiti uredno i kvalitetno vodosnabdjevanje. Ukoliko u ovoj godini završimo projektno-tehničku dokumentaciju i osiguramo bar inicijalno finansiranje, mi bi mogli već naredne godine raspisivati tendere za radove i to je najbolji scenarij koji priželjkujemo. Podršku projektu pružila je i vlada Tuzlanskog kantona. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede istakao je da je rad na obskrbljavanju stanovništva Tuzlanskog kantona pitkom vodom prioritet ovog ministarstva. U našem ministarstvu je e, zaprimljeni zahtjev za projekt iz općine Lukava za određivanje granice vodnog područja, vodotoka, drugog toka, tu znači na mjestu gdje treba da se izgradi fabrika, uradit će se tehnički elaborat i nakon toga svakako ovaj, slijede dalje procedure oko izglede projekta i mi ćemo vidjeti zajedno sa načelnikom kakve su mogućnosti, koji su prioriteti, naravno, općini Lukava, da se upravo iz tih sestava vodnih naknada sufinansira jedan dio tog projekta. U sklopu ovog projekta provest će se i čišćenje jezera Modrac, čiji je kapacitet s godinama opao zbog ogromne količine taloga industrijskog i drugog otpada. Ono što je bitno znači, a u tu namenu mi ćemo morati dodatno zaštiti jezero Modrac, morat ćemo dodatno da izvučemo nanos iz tog jezera, da povećamo kapacitet tog jezera, između ostalog i zbog vodosnabdjevanja, a i između ostalog i zbog protipoplavnog dejstva, da, da imamo što je moguće manje problema. Izgradnja fabrike bi, prema riječima načelnika, trebala trajati najmanje tri godine, no najprije moraju riješiti gubitka u vodovodnoj mreži koji su sada preko 50%. Očekuje se i formiranje preduzeća vodovodi kanalizacija koje će prouzeti obaveze vodosnabdjevanja kao i menadžiranje procesa izgradnje fabrike.